أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون वो लोग जो Hazreti Halifatul Mesih peti da Allah bude njegov pomagač je rekao: oni koji troše svoju imovinu otvoreno i u tajnosti, noću i danju, njihova nagrada je uz Allaha i niti će se bojati niti tugovati. Uz Allahovu milost Ahmedija muslimanska zajednica prema ovome naređenju od Allaha dželešanuhu radi finansijsko žrtvovanje. Zajednica ima razne članarine koje se smatraju kao podmoranje, čenda am, čenda vasijet i tako dalje. Onda također imamo tahrike džadid, vakfe džadid, gdje god potreba treba u tom smislu. Članovi Ahmedije muslimanske zajednice se trude da ispune ovo sa velikim predanjem. Ovo rade otvoreno i ovo rade u tajnosti, bez ikakvog straha da će oni finansijski biti nešto ugroženi. Na današnjici gdje svijet se okrenuo ovo svjetskim užicima i da skuplja što više blaga, Ahmedi muslimani su ti koji se zaista predaju finansijskom ulaganju i uživaju da to rade. Neki koji to u tajnosti rade i oni ne žele nikada se to njihovo ulaganje obznani. Većina Ahmedi muslimana su oni koji ne zarađuju mnogo i smatraju se da su ljudi koji zarađuju na tom minimumu. Kao što sam spomenuo, postoje ljudi koji izvanredne financijske žrtve podnose. Oni nikada ne govore da zajednica ima toliko tih finansijskih udjeljivanja i da su njihove financije da imaju taj limit i kako će oni to da ulože u to. Oni zaista sa najvećom žaru udjeljuju. Postoje neki ljudi koji zaista udjele mnogo i treba reći da neki ljudi i gladni ostaju koliko udjeljuju. Oni umanje svoja jela, umanje da troše na svoju djecu. Kako god oni nikada se ne pogovaraju ovo, niti govore ovoliko mi udjeljujemo.
i ne govore da je to neki teret na njima. I oni su u takvoj potrebi da i džemat im treba davati neku asistenciju, ali oni nikada to ne spominju i u vremenu od velike potrebe oni su toliko skromni da izraze znači ovo da kažu da im je potrebno pa i da traže kao da pozajme. Neki ljudi rade ovo na način da imaju jednu kutiju i kad god prime neko novac ili oni tu stavljaju i odvajaju i na kraju godine oni to sve daju. Kad je Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu započeo tahrike Džedid, on je tražio od članova da žive jednostavan život i rekao je živite jednostavnim životom, čuvajte svoj novac i trošite prema tim potrebama i kao rezultat ovoga neki ljudi zaista žive vrlo jednostavnim životom i udjeljuju mnogo. Izgleda da oni, na primjer, ne bi mogli toliko dati kako god oni zaista hiljadama dolara, pounda ili eura ulažu. U ovom materialističkom svijetu znači dati ovakva žrtvovanja je vrlo velika stvar. U siromašnim zemljama kao što je Pakistan, Indija, afričke zemlje gdje Ahmedi muslimani imaju zaista malo primanja i jedva preživljavaju, oni i dalje nastavljaju da znači se žrtvuju financijski. Oni otvoreno i tajno udjeljuju radi Allahove milosti. Oni zaista se trude za ovo i non-stop im je to na umu. Kao što je obećani Mesija alejhi selam rekao, danu i noću jedina njihova briga jeste kako će njihov gospodar biti zadovoljan s njima. Ovo su istiniti vjernici koji zarade Allahovo zadovoljstvo. Postoji neki koji kada god tahrike Džedid i vakfe Džedid se spomene, oni se i zaduže, ali učestvuju. Ovo nije znači uopšte se ne traži od njih, ali oni nemaju nikakvog straha jer oni znaju da troše na Allahovom putu i da će Allah biti taj koji će ispuniti njihove znači potrebe. Allah dželešanhu je zaista podario takve ljude džamatu koji udjeljuju, a ne kao neki koji daju 5 rupija ili nešto tako i onda to nekako otvoreno govore. Razni reporti meni dolaze da ljudi toliko sa velikim znači trudom i željom udjeljuju iz afričkih zemalja, iz evropskih zemalja, iz azijskih zemalja, posebno oni koji su siromašni da udjeljuju mnogo. Iako njihove znači udjeljivanja izgledaju kao male u udjeljivanju, kako god u Allahovim očima to je veliki znači velika suma. Ovo su ljudi u vezi kojih je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da jedan dirham će da njihov jedan dirham će da bude iznad 1000 dirhama ili hiljadama dirhama. I u siromašnim zemljama ljudi koji znači žude i trude se da zarade da bi znači udjeljivali. Allah dželešanu ih od raznih strahota sačuva, a također ispunjava njihove potrebe. Na primjer, emir iz Tanzanije kaže u vezi novog Ahmedi muslimana koji se zove Abdullah,
On kaže, dvije stvari sam dobio u vezi kad sam počeo da udjeljujem. Allah mi je povećao moj imetak i kada god on prodaje, kaže, sve mu se proda u njegovom, znači, dućanu brzo. I znači njegov profit se povećava i kaže, ja vjerujem da je ovo sve zbog toga što ja dajem na Allahovom putu. Čovjek iz Kazakistana, Zadanuf, koji uvijek znači se trudi da finansijski udjeljuje. On je penzionisani vojnik koji samo dobiva znači svoju penziju, ali čim to dobije on odmah dođe u centar da znači da dio toga. On kaže, Allah Đelešanuhu je blagoslovio da sve Allah Đelešanuhu znači kroz taj blagoslov njega znači nagradi i riješimo. Ovo je znači stanje njegove vjere. On kaže, počeo je da izgrađuje neku zgradu ili ustanovu koja će biti centar za neki biznis. Kaže, koje sam god primanje imao ili novac, ja sam to uložio u to. I kaže, znači, nije završio i tu izgradnju i kaže, imao sam stan koji sam rekao, prodaću i taj stan da bi završio znači taj projekat na kojem je radio. Ali kaže, nisam mogao nikoga da nađem da kupi taj stan. Bio sam mnogo znači u teškom stanju. On kaže, molio sam Allah Đelešanu da mi podari nekako da dobijem odnekle da mogu da završim taj projekat. I onda Allah Đelešanu mi je poslao nekoga ko se složio da će kupiti taj stan. On kaže, te pare koje sam dobio za stan stavio sam u izgradnju ovog projekta, ali pošto sam, kaže, prodao svoj stan, onda dilemu sam imao gdje da živim. Ali Allah Đelešanu je poslao istu tog čovjeka koji mi je kupio taj apartman i rekao mi je, nemoj da brineš, ja ne žurim da se znači uselim, dao mi je još godinu dana da ostanem. Na ovaj način Allah Đelešanu mi je ispunio moju potrebu za kućom i također mi je dao blagoslove da završim taj projekat. Ovo je moje vjerovanje da je ovo sve zbog toga što ja udjeljujem na Allahovom putu. Još jedno iz Kazakstana, član odbora piše da ima Leđna Bajva Rosa Sahiba. Ona redovno udjeljuje znači u Tahrike Džedid i Vakfe Džedid. Jedne godine je ona udjelila to i tražila je, znači pitala je za dove za njenu kćerku da joj Allah podari dobar posao i također je pisala meni. Halifatul Mesih kaže, Hazur kaže, ja dobivam mnogo pisama iz Rusije i tih okružnih zemalja i kako ljudi imaju konekciju s halifom. Ona kaže, sljedeći dan čim sam dala, znači udjelila finansijski, moja kćerka je dobila posao, iako je non stop prije pokušavala da se zaposli. I znači tako Allah Đelešanu utvrđuje njihovu vjeru kroz ovo. Njena kćerka je znači dobila odličan posao i ona kaže, ovo je za mene znači kao čudo i zaprepaštena sam kako Allah Đelešanu toliko brzo odgovara kroz ovo. U Đorđiji student koji je u medicinskoj školi i on kaže, ja sam rođeni Ahmedija, neki drugi član koji je prije 4 godine postao Ahmedi, kaže, toliko me prešao u tom udjeljivanju financijskom i rekao sam, osjećao sam se kao posramio sam se i
sam sebi rekao da trebam da podignem svoj znači udjeljivanje. To je bio moj nijet. Onda on kaže, predsjednik je govorio u vezi finansijskog znači žrtvovanja i spomenuo je Ebu Bekra radijallahu anhu kako je on to udjeljivao i davao sve što je imao i on kaže to je povećalo u mom srcu želju da i ja. On kaže ja sam povećao toliko svoju obećanje da sam se bojao kako ću da to ispunim. I on kaže zbog ovoga sam počeo znači da taksiram i dalje sam u školi. On kaže toliko mi je bio zadovoljstvo taj posao da radim zbog toga što sam znao zbog čega radim, da znači povećam Allahovo zadovoljstvo i uopšte nisam to radio radi sebe. On kaže nekada bi morao da tražim od oca da mi naspije goriva i onda bi išao znači da idem na posao, poslije bi vraćao to što bi znači posudio i počeo sam da uplaćujem za svoj znači obećanje i konačno sam ispunio znači što sam obećao. Allah dželešanu je zaista mi učinio da ja mogu da ispunim svoje obećanje. Iz Njemačke, predsjednik iz Njemačke, oni tu sad prave i džamiju u tom mjestu. Ljudi, jedan je mladić rekao mi ovdje trebamo da još više prikupimo novca zato što ljudi ovdje mogu naći način da zarade. A također trebamo i za džamiju i za Tehrike Džedid da povećamo. U 2019. sam naš fokus okrenuli za taj finansijsko žrtvovanje. Tada je njihovo prikupljanje bilo nekoliko hiljada, a sada je stotinama hiljada. I ljudi zaista rado daju te. I ljudi koji su dali život znači službi džamata u tom znači gradu rekli su oni će dati cijelu svoju platu, a ljudi koji rade znači imaju već što više primanje, bili su kao postiđeni kako ljudi ovako se žrtvuju. I on kaže tada sam dobio veliku sumu novca i dao sam u džamat, pa sljedeće godine sam još više to povećao i udvostručio ili više od toga. Allahova milost se je manifestirala, ja sam zaista počeo da dobivam velike kontrakte i blagoslovljen sam da hiljadama eura dajem za finansijsko znači žrtvovanje u džamatu, oko 40-50 hiljada eura. I ovo je znači probudilo njegovo želju da za svojom duhovnošću i također da daje na Allahovom putu. On je smanjio svoje personalno znači trošenje i počeo je da bude zadovoljan sa svim što je jednostavno i da živi jednostavnim životom. Ali bi išao što više znači iznad da udjeljuje. Finansijski sekretar kaže na način na koji on izgleda mi bi bili šokirani nekad kad donese da udjeli u džamat. Šejh Medžid Saib, sjećam se, on bi davao mnogo za finansijsko žrtvovanje, da bi podmirio za svoje znači, kućne potrebe, onda bi iznad svake mjere davao za džemat. I četvrti halifa, znači u vrijeme četvrtog halife Rahimahullah, on mi je toliko udjeljivao za znači printanje Kur'ana i mnoge druge finansijske žrtvovanje. I uvijek bi govorio što god da radim, bilo koji posao, to je radi džamata. Allah dželešanu je podario takve ljude da oni zarađuju da bi ispunili znači potrebe džamata, a ne svoje potrebe. Vakilul Mal iz Kadijana piše, čovjek tu koji nije mogao da nađe posao, pa je rekao ako ne mognem naći posao, onda ću kao da šije. Stavio sam znači 100 pored puta i počeo sam raditi. I redovno sam mu davao čende. I on bi to što bi god zarađivao, obavezno bi davao tačan iznos za čendu. On kaže sada moj biznis se povećao, dok drugi ljudi okolo imaju poteškoća ekonomski. Allah dželešanu znači
ga blagoslovio i uopšte nije na njemu to ostavilo nikakav utisak kao negativni. Ovo su blagoslovi finansijskog žrtvovanja. Neki ljudi kažu mi toliko radimo teško kao neki drugi ljudi, ali oni su kao više blagoslovljeni. Ovo je znači ako imate iskreni nijet. Ovo su stvari koje iskreni Ahmedi Muslimani dobivaju sa svojim molitvama i onda Allah dželešanu blagoslovi mnogo puta. On kaže drugim ljudima je ekonomski bilo znači ugrožavani su, ali Allah meni nastavio da daje blagoslove. Sad imam velike svoje znači prodavnice koje su počele od malog znači pored puta stola i sada stotinama hiljada i milionima rupija daje u finansijske. Žena iz Bangladeša kaže ja sam vakfana i redovno dajem na finansijske žrtvovanja i slušam hudbu redovno i udjeljujem redovno. Allah dželešanu me toliko blagoslovljuje u vezi ovoga da je iznad moje znači razumijevanja. Čovjek koji se zove Ali iz Sirije, on kaže ja sam novi Ahmedi džamatlija i kada sam dao obećanje koliko ću da dam za Tahrike Jadid, to je bilo izvan moje znači zarade, ali sam imao nijet da do Ramazana to ispunim. Imao je jednostavan neki posao, nije bio pod nekim kontraktom. On kaže otišao sam kod svog menadžera i on je tad bio na telefonu i dao mi je signal rukom da se vratim. Otišao sam u kafeteriju, kaže, i financijski glavni urednik je došao i rekao da idem s njim. I on kaže menadžer je mu rekao da mu isplati i što je dobio bilo mu je dovoljno da isplati Tahrike Jadid. I također mi je rekao da nikome ne govorim u vezi ovoga zato što sam ja jedini koji je dobio to. I ovako Allah dželešanu pomaže ljudima svoj blagoslov. U Kalgariju koja je napisala kako je Allah dželešanu povećao njenu vjeru na sljedeći način. Kaže, svi su joj govorili da je vrlo teško naći posao dok si još u školi. Ona kaže, ja sam molila i stavila sam sebe na tu listu gdje ti ljudi koji obećaju da će udjeliti 1000 ili više za Tahrike Jadid. Ona kaže, Allah dželešanu me toliko blagoslovio da sam u roku 3 dana znači dobila posao i znači bila sam u stanju sve to da isplatim s tim i ljudi su bili znači zaprepašteni. Iz Afrike, iz Gini-Kanakrija misionar piše, Dula Kamara kaže, čim sam se pridružio Ahmedijatu, počeo sam da udjeljujem finansijski. On kaže, ove godine lokalni mualim mi je rekao da 40 njihovih 1000 franaka nije isplatio što je obećao. On kaže, došao sam kući, bio sam, stid me je bilo i imao sam taj novac, ali mi je to trebalo da, znači za kuću. Ja sam to udjelio. Sljedeći dan kaže, Allah dželešanu mi je to vratio, nazvao me neki čovjek koji mi je rekao radio si za mene i da mu oprostim zato što mi nije to isplatio. I rekao mi je, reci mi šta želi, koliko da mu isplati. On kaže, ja sam mu rekao, treba mi motor i kuću izgrađujem i zato mi taj čovjek mi je i preplatio više nego što mi je dugovao za taj posao. I ovako je kako Allah dželešanu mi je dao mnogo više. Misionar iz Centralne Afrike kaže, čovjek koji se zove Isa, imao sam mnogo problema i kod kuće i htio sam da tražim neku pozajmicu od džemata. Kaže, jedan dan sam imao govor na temu kogod udjeli i malo Allah dželešanu mnogostruko vrati. I kaže, razmišljao sam, rekao, zašto ja ovo ne testiram na sebi?
I on kaže, ja sam to počeo tako udjeljivati, jedan biznismen iz Turske koji radi za dijamantsku industriju, zaposlio me u svojoj znači kompaniji i dana iz dan moja situacija se je poboljšala. Sada sam, hvala Allahu, izgradio svoju kuću, kupio sam motor i prije ovoga nisam imao novca da popravim svoj stari motor. I ovi blagoslovi se ne dešavaju samo ljudima u siromašnim zemljama. Ovo se dešava gdje god su ti ljudi koji iskreno udjeljuju. Koji iskreno znači se žrtvuju na Allahovom putu i Allah im uzvrati. Znači zaista Allah dželešanu ne bira gdje ti ljudi žive, da li u siromašnim ili bogatim zemljama, Allah dželešanu im uzvrati mnogostruko. Jedan mladić iz Dallasa koji je student, on kaže roditelji mu daju novac da ima da jede. On je pomislio sam sebi kako ga Allah blagoslovio i može da ide non stop izvan da jede i da bi trebao to da troši na druge stvari, pa je onda počeo da udjeljuje za Tahrike Džadid, a onako bi jeo pahuljice i jednostavnu hranu. On kaže, hvala Allahu moj, znači ocjene su se toliko povećale i imam neki mir u životu. I kad sam počeo da jedem manje, prirodno se osjećam smireno. I ja vjerujem kada Allah želi da znači uzdigne nečiju vjeru i on to uradi, ja ovo smatram da je najbolja odluka u mom životu. Da ulažem radi Allahovog zadovoljstva. Iz Belgije jedna žena piše, tražila sam posao i non stop sam dobivala znači odbijenice zbog toga što nemam iskustva. Ona kaže, iako sam ja bila ispunila svoje obećanje za Tahrike Džadid, a pred kraj godine pomislila sam ako ja još dam, zato može Allah dželešanu će me blagosloviti i pomoći mi da ovo riješim u vezi posla. Ona kaže, dala sam znači iznad. Posle nekoliko dana dobila sam ponudu za posao sa 2 mjesta i to za poziciju koju sam zaista željela da dobijem. I nekoliko minuta je to od moje kuće. Ovo je zaista odgovor od Allah dželešanu. Postoji mnogi način kako Allah dželešanu uzdigne i poveća vjeru drugih i kada drugi to čuju i njihova vjera se znači poveća na način koji Allah dželešanu blagoslavlja ljude. A također postoje ljudi u zajednici koji ne žele da se obznani da oni udjeljuju toliko. Jedan misionar kaže, bila je kutija ispred i koverta i u njoj je bilo 1000 eura i napisano je Tahrike Džadid i ta osoba nije stavila svoje ime. A također neka osoba koja je 1000 dala, ali je tražila da njeno ime ili njegovo se ne obznani. Oni su želeli samo administracija da zna da je to njihova, znači udjeljivanje, ali da nikome se to ne kaže i ne žele uopšte da se to spominje. Allah je blagoslovio ljude da na ovakve, da jednostavno ne samo da udjeljuju finansijski, ali da povećavaju. U Njemačkoj ljudi daju po 50.000, ali oni ne žele da njihovo ime se govori. U Africi, u Evropi, u Americi postoje ovakvi ljudi. U materialističkom svijetu Allah dželešanu je znači podario osobe koje se na finansijskom žrtvovanju na Allahovom putu takmiče. Kao što je Hazreti Muslim Maud rekao, već sam spomenuo da ljudi počnu živjeti s jednostavnim životom. Na današnjici znači ljudi koji sve se predali materializmu i tome, postoje ljudi koji zaista žive jednostavnim životom, a povećavaju svoje finansijska žrtvovanja. Ja sam predstavio ove neke detalje i mnogi još detalji postoje. Danas, kao što znamo, znači danas ja najavljujem novu Tahrike Džadid godinu. Inače to na početku
mjeseca. Ja uvijek to govorim, a danas je druga znači sedmica u novembru i to da radim danas. I zaista Allah dželle je blagoslovio ovu zajednicu da ima primjere ljudi koji su ti koji ispunjavaju ove riječi, ljudi koji noću i danju udjeljuju na Allahovom putu. Gdje muslimanska zajednica se proširila u svaki region u svijetu, u 220 zemalja, znači i svugdje tu nalazimo ljude koji se finansijski žrtvuju. U ovoj trenutku kada ja održavam ovu hudbu u nekim mjestima je noć, dan, a svi slušaju ovu hudbu. I Ahmedija džemat predstavlja tu stranu ujedinjenog umeta. I ovo je što nas znači razdvaja od drugih. I ovo žrtvovanje i ovo je to što progresira zajednicu. I dok god ovako naše stanje ostane, Allah dželešanuhu će da nas blagoslovi, inšallah. I ove primjere koje sam predstavio u hudbi, to su primjeri ili novih Ahmedi džematlija ili omladine. I Allah dželešanuhu dan danas uzdiže znači ovu želju za udjeljivanje. Uvijek zapamtite da ova era od obećanog Mesija alejhi selama je era gdje se uputa širi. Završiti njegovu misiju i raširiti islamsko učenje u svijetu. I to je znači što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas informisao u vezi Mesije koji će doći znači poslije njega. I Allah dželle je uspostavio ovu zajednicu obećanog Mesije da proširi učenje i uputu koju je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem donio. Onda ako mi nastajemo da ovo radimo, da ispunimo Allahovo zadovoljstvo, dobijemo i živjet ćemo znači svoje živote bez ikakvog straha i tugovanja. Allah će ukloniti svaki strah od nas i znači otkloniti svaku tugu i sve poteškoće i ispunit će naše potrebe. Ovo je što svaki Ahmedi treba da se trudi da postigne, da dobije zadovoljstvo Allaha dželešanuhu. I mi imamo primjere ovo u onim Ahmedi koji ovo shvataju i koji je Allah dželešanuhu obasuo svojim blagoslovima. Ti koji znači daju i ti ljudi imaju koristi od toga zato što to su blagoslovi širenja islama. Gdje god ljudi prihvate Ahmedijat ili pare koje se troše da se printaju knjige, svi ti koji ulaže u ovo imaju, to je njihov blagoslov, znači dobijaju korist od toga. Allah dželešanu uvijek nastavlja znači blagoslove na njih. Sada ću da predstavim raport u vezi Tahrike Džadida, kao što uvijek na kraju to spomenem, tako da je sve jasno. I onda ću također predstaviti odlomak od obećanog Mesija alejhi selama. Hvala Allahu dželešanu, 90. godina Tahrike Džadida se je završila i ulazimo u 91. godinu. Dafter broj 1 je 91. godina, dafter broj 2 je 81. godina, dafter broj 3 je 60. Dafter broj 4 je 40. Dafter 5 21. I dafter broj 6 je započet prošle godine. Znači svi oni koji su od prošle godine i ove godine davali za Tahrike Džadid, oni će biti na tim listama. Dafter broj 6. 17,98 miliona funti je prikupljeno za Tahrike Džadid, povećano je od prošle godine 779.000 znači je od prošle godine povećano. Prvo mjesto je Njemačka. Emir džemata iz Njemačke uvijek se brine da zbog toga što povećavaju
uvijek za Tahrike Jadid, da će na drugim možda čendama umanjiti. Treba da stavi svoju vjeru u Allah Đelešanhu. Kada se oni žrtvaju za Tahrike Jadid, Allah Đelešanhu će staviti znači blagoslov na druge čende, ako Bog da. A da Allah Đelešanhu poveća njemački džemat u svojoj iskrenosti i lojalnosti. Džemat je povećao, iako zbog ekonomskog stanja opet znači je povećanje. Kanada i Amerika se uvijek takmiče u onom smislu, takmičite se jedni s drugima u dobru. Prošle godine Kanada je znači bila na 3. mjestu, ove godine Amerika je na 2. mjestu. Radije Amerika je 3, a Engleska je na 2. mjestu. Iako je vrlo mala razlika, ako Kanada se potrudimo, mogu da i prestignu. Znači Njemačka je na 1., Britanija na 2., Amerika 3., Kanada 4., iz srednjeg istoka sljedeća Indija, Australija, Indonezija, drugi džemat iz srednjeg istoka i Gana je 10. Hvala Allahu, prema osobi veliko povećanje se desilo. Prema udjeljivanju po osobi, Amerika je 1., Švedska, Britanija, Kanada, Australija je 5. Tako je redoslijed. Također drugi džemati koji trebaju da se spomenu je Nigerija, Bangladeš, Holandija, Francuska, Irska i džemati u Bliskom istoku. Stanje u Bangladešu i političko stanje i prema džematu situacija. Sada Ahmedi su se hapse tu zbog toga kao krivica što su podržavali prijašnju vladu, iako ovo nije istina. Ti oponenti pale kuće Ahmedi muslimana tu i po drugi put neke su kuće znači spaljivane i izudarani su, ali ovo je sve znači povećalo njihovu vjeru i da Allah Đelšanhu ih njihovo stanje popravi i da im poveća njihovo vjeru i iskrenost. Molite se za Bangladeš. U Africi Gana, Mauritius, Burkina Faso, Nigeria, Tanzanija, Gambija, Liberija, Sierra Leone, Uganda. Ovo je 10 prvih. Broj onih koji su učestvovali u Tahrike Jadidu 1.681.000, ali mnogi reporti se još nisu uračunali. Iz Burkina Faso nisu mogli dobiti zbog situacije reporte. Nije moguće znači uspostaviti komunikaciju, ali unatoč svemu 50.000 u tom mjestu je ljudi se povećalo od prošle godine. Nigerija, Kongo, Brazzaville, Niger, Gambija, Kongo, Kinshasa, Kamerun, Nicaragua, Sierra Leone. Prvi 10 džemata u Njemačkoj su Radgau, Rudenmark, Osnabrück, Pinneberg, Nidda, Cologne, Mahdiabad, Florezijn, Neuss, Weingarten. Prvi je Hamburg, pa Frankfurt, Betzenbach, Graskerau, Wiesbaden, Modfilden, Modrow, Redsterd, Rosenheim, Darmstadt i Mannheim. 5 regiona u UK-u, Islamabad, Beitul Fatuh, Swaziland, Midlands, Betul Insan. U Americi su sljedeći: Maryland, North Virginia, Los Angeles, Seattle, Chicago, Detroit, South Virginia, Dallas, Silicon Valley, Oshkosh, North Jersey, Houston i Central Jersey. U Kanadi sljedeća lista: Vaughan, Calgary, Peace Village, Renton West, Vancouver, Toronto West, Brampton East i Toronto. Još iz Kanade: Haunted Mountain, Hamilton West, Hadika Ahmed, Hamilton, Bradford East, Ottawa West, Ottawa East, Montreal West, Regina,
Montreal East, Markham, Lloydminster, Missouri. U Pakistanu Lahore je prvi, Rabwa, Karachi, iako ima teške, znači poteškoće, ima progres. Iako opozicija znači se povećava na visoko, a džemat i dalje nastavlja sa financijskim žrtvovanjem. Biznisi su znači umanjeni, ali oni su čvrsti u svojoj vjeri i znači nastavljaju da povećavaju svoje financijsko žrtvovanje. Mnogi ljudi koji zarađuju dobro su se odselili iz Pakistana, ali također ljudi u Pakistanu nastavljaju da se financijski znači žrtvuju. Da Allah dželešanu ih zaštiti od zla oponenata i drži ih na sigurnom. Distrikti u Pakistanu redoslijed je sljedeći: Faisalabad, Gujarat, Gujranwala, Sargodha, Umarkot, Hyderabad, Sialkot, Kotli Azad, Kashmir i Hoshab. Lokalni džamati u Pakistanu su sljedeći: Darul Zikr Lahore, Al-Amarpad, Lahore, Baitul Fazil, Faisalabad, Karachi, Mughalpur, Gujranwala, Sheherkota, Ludna, Rahimia Han i Faisalabad. Onda je Halifatul Mesih naveo manje džamate u Pakistanu, redoslijed. U Indiji 10 provincija sljedeći: Kerala, Tamil Nadu, Telangana, Orissa, Karnataka, Jammu, Kashmir, Punjab, Maharashtra i Delhi. 10 džemata: Hyderabad, Qadian, Calicut, Coimbatore, Manjeri, Manapalam, Mangalore, Kolkata, Kiran, Karolai. U Australiji su sljedeći: Melbourne, Marsden, Melbourne, Belvic, Perth, Penrith, Adelaide West, Melbourne Clyde, Melbourne East, Campbelltown, Canberra. Da Allah dželešanu prihvati njihova žrtvovanja. Obećan Mesija alejhi selam kaže: Dženda nije nešto što sam ja započeo. U vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem financijska žrtvovanja su se znači dešavala. U nekim situacijama ljudi su davali sve što su imali u svojoj imovini. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ljudi trebaju da udjeljuju prema svom kapacitetu. Ebu Bekr radijallahu anhu je došao i dao je svu svoju imovinu. Omer radijallahu anhu je donio pola svoje imovine. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ovo je razlika između vaših stepena. Obećani Mesija kaže: ashabi su znači ranije naučeni: lan tenalu birra hatta tunfiku mimma tuhibun. Ovaj ajet znači je u vezi financijskih žrtvovanja i dijeljenja imovine. Ovo je naređenje od Allaha dželešanu koje trebamo da ispunimo. Obećani Mesija kaže: ništa se ne može postići sa jednom osobom. Blagoslovi su u zajednici, zajedničkom znači, i veliki empire kao carstva rade kolektivno. Jedna razlika je da znači ovo svjetske vladavine one to nametnu ljudima,
ali mi to ostavljamo prema ljudskim željama i njihovim nijetima. Davati finansijski se povećava vjeru i ljubav i iskrenost. Na drugom mjestu obećani Mesija kaže radujte se jer da približite se Allahu. Svaka nacija se predala ovo svjetskim željama i ne okreću se prema Allahu. Oni koji žele da uđu na ova vrata, nemojte misliti da će vas Allah dati da propadnete. Vi ste sjeme koje ste stavljeni u zemlju. Allah dželešanuhu je rekao da će to sjeme da se poraste i proširi i grane će se proširiti u svaku direkciju. Postaćete veliko drvo i blagoslovljen je onaj koji vjeruje Allahove riječi i ne boji se iskušenja koje dolaze. Hvala Allahu dželešanu, ljudi su ovo razumjeli i non stop se žrtvuju da bi dobili Allahove blagoslove, da Allah dželešanu pomogne da se takmičimo u našim žrtvovanjima prema uputama obećanog Mesije alejhi selama i ne samo u finansijskim žrtvovanjima, također u duhovnosti i u svakom smislu. Mi uvijek trebamo da budemo primjeri pravih muslimana. Kada ovo dobijemo, ako Bog da, vidjet ćemo i bit ćemo svjedoci progresa džemata i dobit ćemo još veći uspjeh ako Bog da. Uz Allahovu pomoć vi ćemo biti svjedoci da će naši neprijatelji biti ti koji će biti isfrustrirani, da Allah dželešanuhu uskoro donose te dane kada mi ćemo biti svjedoci toga, da Allah blagoslovi sve one koji su dali finansijski i da Allah dželešanuhu blagoslovi njihov imetak i potomstvo i da oni uvijek žive svoj život na najbolji način i da njihova djeca i sljedeće generacije budu radost njihovih očiju, da Allah im pomogne da se približe njemu, da Allah dželešanuhu ovo ispuni nam. Poslije namaza klanjat ću dvije u dženaze. Jedna je ovdje, a druga je u odsustvu. Emina Čakman Čahi Sahiba je prva. Lejt Mubarek Sahi Sahib je njen suprug. Ona je rodom iz Turske i preminula je u 75. godini. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Ona je bila Musija iz Istanbula je i Jalal Šem Sahib preko njega je prihvatila Ahmedijat. Kad je on tu studirao, ona je prihvatila punim srcem istinitost obećanog Mesija alejhi selama. Bila je vrlo pobožna žena i ona je to napisala da je ona bila prva Ahmedi muslimanka iz Istanbula. Ona je dopisivala se sa halifetom Mesih četvrtim rahimullah i tako njena vjera i lojalnost se povećala. Kada je MT započet, ona je svojoj majci govorila u vezi Ahmedijata i kako je prihvatila Ahmedijat i pozvala je da to uradi i njena majka je također prihvatila, pa poslije je govorila o Ahmedijatu svojoj sestri, cijenjenoj Sema Sahibi. Mehmed Andar Sahib je njen suprug i ona je također prihvatila Ahmedijat, njena sestra. Hvala Allahu, Ahmedijat se proširio u ovoj porodici. 1990. se pridružila Vasijet. Ona je prva turkinja koja je se pridružila Vasijatu.
Poslije je Hazreti Halifatul Masih IV. Postavio za predsjednicu Ležna Turske i znači ona je bila prva predsjednica Turske za Ležnu. Kada je gledala MTA, ona je željela da prevodi na turski. 1995. godine Hazreti Halifatul Masih IV. Je pozvao da dođe u Veliku Britaniju i dao joj je ovo znači da radi i počela je da prevodi na turski jezik. 1996. godine je dala svoj život u službu džemata i postala je prva Turkinja koja je znači dala svoj život u službi Islama i Ahmedijata. Od njeno zapisi piše: ja obećavam da ću služiti Ahmedija džemat do zadnjeg daha i hvala Allahu ona je ispunila ovo na najbolji način i nastavila je da služi džemat do zadnjeg njenog dana. Hazreti Halifatul Masih IV. Je znači sklopio brak njen sa Mubarak Said Saheb. Posle smrti njegove prve supruge on je radio u sigurnosti, obezbeđenju. Mina Saheba je na najbolji način znači bila supruga i brinula se o njegovoj djeci iz prvog braka. Prevela je časni Kur'an na turski i druge knjige i hudbe od halifa je prevela. Njen zet Mehmed Ondar Saheb kaže: ona je bila vrlo velikodušna, bila je vesela, imala je veliko znanje, njena znači duhovnost i pobožnost je vrlo na velikom nivou. Ona je bila prva u službi Ahmedijata i Islama i davala je sve što je imala, znači finansijski se žrtvovala. Dok je živjela u Istanbulu sa svojom majkom, svoju kuću služilo kao za džematlije da se sastaju. Kada je njena majka preminula, ta kuća je bila korištena kao džamija i dala je džematu. Redovno je klanjala tahadžud i čitala Kur'an do sabaha. Iako je slabog zdravlja bila, do zadnjeg znači dana je radila za džemat. Ona je rekla: mi smo vrlo kasno prepoznali i prihvatili imama Mehdija. Nemamo vremena da gubimo vrijeme i moramo da radimo vrlo kao brižno. Uvijek je bila lojalna hilafetu i govorila bi: nema potrebe da znači zamaramo halifu sa personalnim problemima, trebamo da ih rješavamo sami, da Allah dželešanuhu joj podari oprost i milost i da uzdigne njen status. Druga dženaza je u odsustvu Mahmud Ahmed Ayaz Saheb iz Norveške. Njegov brat je Nazar Rešat Rabva. On je nedavno preminuo i na lillahi wa inna ilaihi rađiun. Bio je musi, za sebe ostavlja suprugu i sina. Dugo vremena je služio u džamatu, raznim uradima. Također je bio i emir Norveške. Također je radio vakfu u Rabvi neko vrijeme. Hazreti Halifatul Masih ga je poslao u Norvešku, vratio ga u Norvešku. Ima je veliko znanje. Dok je bio još u koledžu, završio je mnogo čitanje i tafsir kabir. Redovno je čitao knjige i magazine iz džamata. On je imao veliku ljubav prema hilafetu i veliku vezu s hilafetom. Bio je vrlo jednostavna osoba. Bio je vrlo znači lojalan. Uvijek bi se znači trudio da plati čendu. I dok je bio još student, znači pridružio se Al-Vesijetu. Regularan je bio u svojim namazima, postovima.
ispunio je zaista svoju dužnost prema Allahu i Allahovim stvorenjima. Bio je vrlo skrušen čovjek, vrlo cijenjena osoba, čista osoba, da Allah dželešanu mu podari oprost i milost. I znači njegova dženaza će se održati u odsustvu i uz ovu dženazu koja je prisutna. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.